Za većinu učenika osnovnih i srednjih škola na području Zeničko-Dobojskog kantona iduće sedmice nastupa jednosedmični proljetni raspust. Razgovarali smo sa predsjednicom aktiva direktora osnovnih i srednjih škola. Školska 2023-2024. Godina relativno se odvija po predviđenom planu i programu. Imali smo malih odstupanja što se tiče naše škole, osnovne škole Musa Čazim Čatić. Početkom drugog polugodišta imali smo dvije sedmice online nastave, međutim i to smo prebrodili i krenuli smo redovno u nastavu, tako da možemo reći da smo zadovoljni sa realizacijom nastave u 2023-2024. Školskoj godini. Što se tiče proljetnog raspusta, mi 25. marta počinjemo sa odbrojavanjem tog proljetnog raspusta, to je u stvari zadnja sedmica marta, od 25. do 29. marta naši učenici će biti na proljetnom raspustu, dok nastavnici imaju isplanirane obaveze, sastanci aktiva, odjeljenskih vijeća, nastavničkih vijeća, neki seminari interni po školama, tako da imamo dosta aktivnosti vezanih za dalji nastavni proces u toku proljetnog raspusta. Medresa je već na nekom svom raspustu, pošto je mjesec Ramazan i njihovi učenici su na raspustu tokom mjeseca Ramazana, uglavnom obavljaju svoje prakse, vjerske prakse po džematima. Što se tiče Franjevačke gimnazije, oni će malo kasnije otići na proljetni raspust, oni idu 28. marta na proljetni raspust i vraćaju se 4. aprila, čini mi se, tako da će njihov proljetni raspust je malo vezan sa uskršnim praznicima, tako da će oni obilježiti te praznike u toku raspusta. Obzirom da je u toku i program obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja, pitali smo da li sve teče po planu i programu, te koliko će đaka prvaka sjesti u školske klupe u novoj školskoj godini. Predškolski odgoj i obrazovanje odvija se prema predviđenom planu i programu, znači krenuo je onako kako smo planirali, odvija se u svim osnovnim školama na području grada Visokog. Izvođači su uglavnom uposlenici škola zbog nedostatka kadra i moram spomenuti da taj nedostatak kadra će u narednim godinama biti veoma veliki problem, tako da naši mladi koji upisuju fakultete, koji upisuju srednje škole imaju to na umu da će u budućnosti imati sigurno obezbijeđena radna mjesta. Predškolski odgoj i obrazovanje će redovno se odvijati u vrijeme proljetnog raspusta, znači oni neće imati pauzu. Pa brojno stanje, nemamo zvanično brojno stanje neko zaokruženo na nivou opštine grada Visokog, međutim možemo reći da smo u blagom porastu. Da smo u blagom porastu i vjerovatno će se desiti da će taj broj i dalje rasti, da će se pojaviti neki učenici koji će se upisati naknadno u prvi razred. Nakon održanog gradskog takmičenja iz matematike, fizike, ali i drugih predmeta, najbolje rangirane očekuju novi izazovi. Da li sve teče po planu i programu, te jesu li nadležni i zadovoljni usvojenim znanjem učenika, naša sagovornica otkriva. Odvijala su se opštinska takmičenja iz matematike i iz fizike. Najbolji od najboljih su pokazali jako dobre rezultate. Mi kao organizatori, kao škole, kao aktiv direktora smo jako zadovoljni. Tu su došli do izražaja mladi ljudi koji su zaslužili da budu predstavnici svojih opština na kantonalnom takmičenju. Moram reći da je konkurencija bila zaista jaka, da su takmičari pokazali zavidne rezultate i moram da čestitam prije svega njihovim nastavnicima pa i učenicima na zalaganju koji su pokazali, jer ipak trebalo je uložiti trud, rad i vrijeme da se postignu ovi rezultati. Jako smo zadovoljni takmičarima, jako smo zadovoljni postignutim rezultatima, želimo ih mnogo sreće u nastavku takmičenja, na kantonu će imati znači nove izazove. Što se tiče takmičenja za srednje škole, one su već nekako na kanton prešli i imali su izuzetno velike rezultate, znači imali su pozitivne povratne informacije, tako da su i oni imali jednu dobru priču iza sebe, da su oni pokazali se njihov rad i trud jako dobro. Učenicima koji su ostvarili zapažene rezultate želimo da nastave nizati uspjehe i u narednom periodu,
a svima da nakon proljetnog raspusta više vremena provode u učenju, obzirom da nam se bliži kraj školske godine, te samim tim i prosjek treba biti na nivou.